O političkoj situaciji u Sjedinjim američkim državama presudi Trumpu uticaju Rusije na globalnu politiku, pa time i na izbore u Americi, ali i o stavovima Bajdena u odnosu na Ukrajinu i Gazu večeras razgovaramo sa novinarkom Biljanom Jovićević. Gospodje Jovićević, dobroveče, hvala što ste gošće 24 sat. Hvala vama na pozivu. Presuda koja je Donalda Trumpa učinila krivim neće ga spriječiti da se kandiduje za predsjednika Sjedinjenih država. Kako se gleda na ovaj rasplet u Americi? Pa, zavisi kako ko. Mainstream mediji u Americi, naravno, ovom su samom procesu suđenja dali veliku pažnju, uključujući i ovoj, ovoj presudi, iako je ona bila očekivana i riječ je o jednom od četiri procesa krivična procesa koji se vode protiv američkog predsjednika i ovaj je proces bio naj e, bilo je manje više svima jasno da će e, gospodin Trump biti optužen po sve e, 34 tačke optužnice jer je sve ovo bilo poznato da podsjetimo radi se o vremenu uoči predsjedničkih izbora 2016 kada je gospodin Trump odnosno njegova advokat koji je bio jedan od učnih svjedoka u ovom procesu, Michael Cohen, platio glumici za odrasle ili porno glumici, Stormy Daniels, da sakrije vezu, da medijima ne govori o svojoj vezi sa tada kandidatom, najozbiljnijim kandidatom, a posle i predsjednikom Sjedinjenih američkih država. Dakle, bilo je jasno da će gospodin Trump biti osuđen. Mediji su dali prilično veliku, veliku pažnju tome jer se smatra kao istorijski događaj, ali e, sasvim je bilo jasno e, da to njega neće spriječiti. E, ovo je juče, e, nakon dva dana vjećanja, 12, 12 člana poruta donijela presudu da je kriv po sve 34 tačke optužnice, a e, ko, kako će izgledati ili šta će biti kazna, e, najvjerojatnije će biti poznato 11. jula. Ali prema onome što kažu pravni stručnjaci, u ovom trenutku to može može biti zatvorska od jedne do tri godine, ali svi procjenjuju da se neće usuditi da, da to urade. Da li da kažem da se protiv gospodina Trumpa vode još tri postupka, jednako ozbiljna, dva u državi Washington, vode se i jedan te isti Jack Smith državni tužilac, vodi dva postupka protiv njega, jedan je za zloupotrebu, odnosno odnošenje klasifikovanih, odnosno tajnih dokumentacija, dokumenta iz Bijele kuće koji su naknadno pronađeni na njegovom, na njegovom golf klubu i imanju na Floridi, a, a drugi je za iniciranje pobune 6. januara 2021. Naravno, ovaj, i jedan i drugi taj strategija Trumpovih advokata je da te postupke odugovlače, uključujući i ovaj treći koji se također odnosi na izborni proces 2020. gdje je on u Đorđi, to je četvrti proces koji se vodi proti njega, gdje je on u traži tražio državnog sekretara te američke savezne države da mu nađe i to ima zabilježeno. Zabilježeno na traci. Međutim, i taj je proces iskomplikovan iz prostog razloga što se na ja bih rekla, nesreću tužilaštva, jer tu su dokazi bili prilično postoje na audio, na audio snimcima. Tužiteljica koja vodi proces je svo, svoju romantičnu vezu postavila za glavnog tužioca, što, je, što su advokati gospodina Trumpa vrlo vješto iskoristili, a za ova dva prethodna procesa o kojima sam rekla, strategija njegovih advokata je takođe odugovlačenje. Iduće sedmice bi trebalo da se oglasi Vrhovni sud u, ovom, u jednom od ova dva procesa, tako da su mali izgledi da bilo šta od toga poremeti njegovu kandidaturu na predsjedničkim izborima. On je juče i danas u reakcijama rekao da je to sve montirani proces, da je on žrtva političkog procesa, žestoko se obrušio, naravno, na svog političkog protivnika, predsjednika Bajdena. Također je rekao da će građani donijeti, donijeti presudu o tome i dokazati da on misle građani? Šta kažu ankete? Kakav je odnos biračkog tijela i ko je izvjesniji da postane predsjednik Amerike? Pa, situacija je prilično tjesna, međutim ono što jeste konzistentno u posljednjih godine, možda čak i nešto više je, da je prema svim istraživanjima javnog mjenja gospodin Trump u blagoj prednosti. Posebno je značajna činjenica da je on u prednosti zbog, u prednosti u šest od sedam država koje u Americi se kaže swing states, odnosno to su države u kojima se odlučuje ishod američkih izbora zbog vrlo specifičnog izbornog sistema koje oni imaju. Ono što našta su mnogi računali je da bi i neka istraživanja javnog mjenja su međutim pokazivala da su pokazivala, ali većina ljudi u to ne vjeruje, većina analitičara da bi ukoliko Trump bude osuđen, da neki birači koji su glasali za njega neće glasati za njega. Međutim, prema svim procjenama ni jedna politička figura u Americi nije imala tako stabilno biračko tijelo kao što ima gospodin Trump. Sa druge strane, predsjednik u Bajdenu nije yep problem. Pre, predsjednik Biden ima dva, dva problema. Jedan je i taj je bio dominantan do uh, dešavanja u Gazi, odnosno do uh, napada Hamasa na Izrael, pa onda izraelske intervencije u Gazi. On je imao taj problem uh, sposobno, godina uh, određenog stepena senilnosti koje je pokazivao u javnim nastupima i tako dalje. Međutim, sve je to zasjenilo, njegovo ponašanje, u, uh, odnosno uh, Bez rezervna Izraelu. podrška Sjedinjenih američkih država Izraelu za ono što za brutalne napade koji već sedam mjeseci traju na gazu što demokratsko biračko tijelo u većini ne podržava. I to je ono, njemu će biti problem zapravo da izvede birače. Posebno je to karakteristično kod mladih ljudi generacije od 18 do 30 godina dominantno nije spremna aktuel liberalnom američkom predsjedniku demokratsko biračko tijelo nije spremno da oprosti to što su dali bezrezernu podršku vladi Benjamina Netanjahua za brutalno granatiranje gaze. Uz to već postoji ogroman pritisak i ogroman otpor i u njegovoj samoj administraciji. Odavno je postoja u State Departmentu, odate nekoliko visokih zvanišnika State Departmenta napustilo, napustilo svoje pozicije. Prije dvije sedmice se je dogodilo da je bijele kuće i što je vrlo karakteristično, visoka savjetnica koja je inače jevrejka i koja je nekad spadala u ono što se zove AIPAC, to je najuticajnije izraelsko lobističko tijelo u Sjedinim američkim državama, također je ovaj, izašla jer smatra da ni u kom slučaju Sjedinjene američke države nijesu su smjele dati ovakvu podršku kakvu jesu jeli, vladi, desničarskoj vladi Benjamina Netanjahuva za neselektivno građanje antariranje i brutalno razaranje Gaze. A kako vidite svjetsku politiku nakon tih važnih izbora? U, u svakom slučaju u velikoj imate istraživanje u Americi koje je vrlo značajno, pa ću prije ovo kako ja vidim odgovoriti jer je to indikativno. Agencija Semafor je na saveznom nivou u Sjedinjenim američkim državama odradila istraživanje oko američkih predsjedničkih izbora i većina građana smatra da kogod da pobjedi, da li Biden, da li Trump, da se ništa posebno neće promijeniti. Ono što je još karakteristično optimističnije, da mlada generacija dominantno smatra da su Sjedine američke države, bukvalno je takva rečenica, tako je formulisano i tako su prenijeli američki mediji, da je Amerika carstvo u opadanju i da je vode dva veoma veoma loša, i da i za predsjedničke kandidate imaju dva veoma loša kandidata. Bez obzira na ovo što sam rekla i što sam u velikoj mjeri saglasna sa tim procjenama jeli, koje, su, koje je javno mjenje dominantno u Sjedinjenim američkim državama, naročito mladi ljudi, mislim da bi mnogo lošije bilo da predsjednik da gospodin Trump se ponovo vrati u, u Bijelu kuću posebno zato što jeli njegove tendencije su vrlo otvoreno autoritarne to apsolutno nema ni u naznakama onoga na koji način svijet ili mi koji težimo zapadnoj civilizaciji percipiramo Ameriku kao demokratiju na to upozoravaju mnogi ozbiljni ozbiljni analitičari, na to upozoravaju mnogi stručnjaci, pa kao što vidite i sve ovo o čemu ste prethodno u izvještaju govorili, čak i sama Evropska unija i NATO se pripremaju na takvu mogućnost da se gospodin Trump vrati, jer bi u tom slučaju stvari postale izuzetno, izuzetno komplikovanije i loše. Kao što znate, gospodin Trump je ima uh, veoma velike simpatije prema ruskom predsjedniku Vladimiru Putinu. Sa druge strane, jednako toliko uh, ne podnosi i uh, gaji određeni animozitet prema, uh, prema Ukrajini. Tako da uh, ta implikacija njega bi i na domaćoj američkoj političkoj sceni bila izuzetno loša jer bi dodatno urušila kao što je to učinila u prethodne 4 godine njegovog mandata američki sistem demokratije, a sa druge strane imala bi velike implikacije na globalnu političku scenu, prije svega na ovu situaciju u Ukrajini, pa i u Gazi gdje bi bez obzira što je ima apsolutno osnova i apsolutno treba kritikovati gospodina Bajdena zbog uh, opuštanja administracije, odnosno izraelskoj, izraelskoj vladi, ali nema dileme da bi to Trump radio u još većoj mjeri, samo što je Trump kao veliki stručnjak za medije vrlo sjestan da to nije popularno i on je čak sam rekao da je Izrael izgubio PR rat u ovoj situaciji i on se u ovom trenutku time apsolutno ne bavi. Gospodin hvala na gostovanju i što ste komentarisali ovu važnu temu. Hvala i vama što ste me pozvali.